najtragičniju cenu ovakvom kosovskom zavetu, koji je narod prihvatio kao istinu, platili smo 27. marta 1941. godine. Zašto tada? Da li je to bio najtragičniji događaj, kao što ga neko jedan naziva, ili jedan od najfenomenalnih, imajući u vidu tu da je izbio puč posle potpisivanja Trojnog pakta? Izvinite, tu nema ničega što ja smatram da je za ponos. To je za crni flor. 27. mart je dan crnog flora. Šta je bilo 25. marta? Šta je prethodilo tom 27. marta? Takođe je neistina velika, nametnuta narodu, i to se sada teško može poreći, opovrgnuti, je da je Kraljevina Jugoslavija, da je knez Pavle 25. marta 1941. u dvorcu Belveder u Beču, uzgred rečeno iz toga dvorca Belveder, Ferdinand je 14. krenuo za Sarajevo. Gde je ubijen sa suprugom Sofijom. Znači, da je u tom dvorcu Belveder Kraljevina Jugoslavija potpisala pakt sa nacističkom Nemačkom, sa fašističkom Italijom i Japanom. Neistina. U dvorcu Belveder samo su sile Trojnog pakta, ove tri sile, garantovale punu vojnu neutralnost i suverenitet Kraljevine Srbije. Niko to nije bolje opisao, odnosno predstavio, kao naš tadašnji ambasador u Berlinu, Ivo Andrić, koji je prisustvovao potpisivanju, bio u našoj delegaciji, u dvorcu Belveder 25. marta 1941. Posle potpisa u našoj delegaciji je vladalo slavljeničko raspoloženje. Andrić je rekao, ništa nismo izgubili, ničega se nismo odrekli, ni na šta se nismo obavezali, sem na neutralnost, sve smo sačuvali.